povodom najvećeg praznika, praznika nad praznicima, Vaskrsenja Hristovog, hoću i želim da uputim jednu poruku našem vjernom narodu. Prvo da se obratim Gospodu, pomozi nam, Gospode, da se posle svih iskušenja i iskustava i ovog velikog opominjućeg i strašnog virusa koji se nadvio nad naš narod, pomozi nam da se celim svojim bićem preobrazimo u bolje, na bolje, a to je suština hrišćanskog života. Pomozi nam, Gospode, da postanemo i ostanemo hodajući molitveni hramovi, puni blagodati Duha Svetoga, puni vere, nade i ljubavi, hodajući hramovi koji se nikada zatvoriti neće, a zvona da budu naša dobra dela koja će zvoniti i u ovom i na onom svetu. Draga braćo i sestre, prijatelji Boga i ljudi, ne klonimo duhom, snažimo se verom u Vaskrslog i Vaskrsitelja, pojmo Vaskrsenje Tvoje Hriste spase, angeli poju ta nebesjeh i nas na zemlji spodobi čistim srcem Tebe slaviti. Pevajmo Vaskrsenje Tvoje Hriste spase, anđeli pevaju na nebesima i nas na zemlju dostoj da Te čistim srcem slavimo. I ove godine u ovim okolnostima Sveta služba Božja biće služene službe u svim našim hramovima, a kada ovo kažem, mislim pre svega na hramove na području arhijerejskog namestništva staropazovačkog i na svoj matični hram, hram Sveti Ćirila i Metodija u naselju Busije. Centralno bogosluženje, Sveta Vaskršnja liturgija, biće služena sa Vaskrsli Gospodom i sa svima vama koji budete mogli da dođete. A kako ćete doći? To ako pitate mene, kao što reče otac Vladimir, sveštenik iz Beograda, to pitanje više nije ni za sinod, ni za patrijarha, ni za nadležnog episkopa, ni za nadležnog paroha, ni još najmanje za struku telesnu. To pitanje svakome od nas Hristos postavlja lično i od svih nas traži lični odgovor. Sveta naša Srpska pravoslavna crkva, kao brižna mati, moli se Vaskrslom i Vaskrsitelju da svetlost Vaskrsenja Hristovog obasja sve naše duše, da svetlost Vaskrsenja Hristovog ojača tela, da podigne iz bolesničke postelje sve one koji su oboleli od ove bolesti, od virusa, i da podigne iz bolesničke postelje slave ime Božije zajedno sa svojim porodicama i moli se za sve one koji leče one koji su oboleli od opakog virusa korona. Pozdravljajući sve divnim pozdravom, pozdravom nad pozdravima, pobednim pozdravom, pozdravom punim ljubavi, vere i nade. Hristos Vaskrse!